U Domu kulture u Aleksandrovcu održana je svečana sednica Skupštine opštine povodom dana ove opštine, na kojoj su dodeljena i godišnja priznanja. I ove godine dan opštine Aleksandrovac obeležen je i sečenjem slavskog kolača i orezivanjem prvih čokota vinove loze. Želimo i svim silama se trudimo da sačuvamo tradiciju naših predaka u uzgoju vinove loze, kako bi naši potomci i buduće generacije sa ponosom isticali svoje poreklo iz vinorodne župe, župe sa ličnim pečetom grožđa i vina. Ovaj dan je ujedno i prilika da se nakratko osvrnemo na sve ono što urađujemo u proteklih godinu dana. Shodno potrebama, prioritetima i zahtjevima građana, a uz veliku pomoć Vlade Republike Srbije, posebnu pažnju posvetili smo asfaltiranju i rekonstrukciji ulica kako u gradskom području, tako i lokalnih puteva na teritoriji opštine Aleksandrovac. Izvršeni i ugovoreni radovi na sanaciji gradskih ulica i lokalnih puteva u ovoj godini iznose oko 55 miliona dinara. Vlada Republike Srbije je izdvojila značajno sredstvo od oko 120 miliona dinara za asfaltiranje oko 12 km puta. I to na putnim pravcima Gornji Vratar i Vrnjica 3,5 km. Zatim završetak puta Bagovec-Botović 2,2 km. Mesna zajednica Drenča 2,5 km. Subotica Gornje Zleginje 2,8 km. I ono što ćemo raditi u narednom periodu, a dugujemo veliku zahvalnost predsjednici opštine Brus, koja je uspela da i za nas uradi 800 metara puta Dobrinjci i Broš. Hvala i učinu. Ovogodišnje februarske nagrade, najveće priznanje Aleksandrovca, dobile su ministarke za kulturu i privredu u vladi Srbije Maja Gojković i Anđelka Atanasković, koja se zahvalila čelnicima opštine Aleksandrovac na visokom priznanju, a zatim i iznela podatke o ulaganjima Ministarstva privrede u ovu opštinu Rasinskog okruga. Ministarstvo privrede je učestvovalo sa 69 miliona za vodosnabdevanje i za infrastrukturu što se tiče investicija za sutradan nekog investitora koji bi došao praktično u Aleksandrovac da otvori nova radna mesta. A također što se tiče malih i srednjih preduzeća, moram reći da je oko 28 privrednih, da kažem, društava iz Aleksandrovca konkurisalo prošle godine i ove oko 57 miliona smo dali besplatnih sredstava, a ukupne investicije su preko 250 miliona. To je stvarno znak da Aleksandrovac dobro radi, da može još bolje i mi smo tu da stvarno im pomognemo. Ispred Muzeja vinarstva i vinogradarstva u slavu i čast Svetog Trifuna, zaštitnika vinogradara, presečen je slavski kolač i obavljen čin orezivanja čokota vinove loze. Prvi čokot simbolično je orezala ministarka privrede Anđelka Atanasković, a potom i domaćin predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Mirko Mihajlović.